Poštovani gledalci u Srbiji i dijaspori, dobroveče. Gledate emisiju Dvogled zapadne Srbije na programu regionalne televizije Love Plus. I ovoga puta pripremili smo pregled najznačajnijih tema koje su obeležile sedmicu za nama. Ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Darija Kisić-Tepavčević protekle sedmice prisustvovala je svečanom otvaranju novih prostorija Centra za socijalni rad u Čačku. Preseljenjem centra u novi prostor obezbedit će se bolji uslovi i za zaposlene i za korisnike usluga centra, kojih u ovom trenutku ima 8.700. Ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, profesor dr. Darija Kisić-Tepavčević, prisustvovala je danas svečanom otvaranju novih prostorija Centra za socijalni rad u Čačku. Posle 62 godine i poslovanje na tri odvojene lokacije, od danas zaposleni korisnici usluga Centra za socijalni rad imaju novi poslovni prostor od 900 metara kvadratnih u centru grada u nekadašnjem objektu Halkbanke. Ključeve novih prostorija direktorki centra simbolično su uručili ministarka Kisić-Tepavčević i gradonačelnik Čačka Milun Todorović. Ministarstvo za rad svakodnevno radi na jačanju sistema socijalne zaštite, a jedinice lokalne samouprave značajan su partner u tom poslu jer imaju uvid u potrebe stanovnika na svojoj teritoriji, rekla je ministarka za rad. Nadam se da će u narednom periodu i druge jedinice lokalne samouprave da krenu ovim putem, a ministarstvo za rad je tu da ih podrži i praktično mi kontinuirano radimo na pre svega na izmeni različitog zakonodavnog okvira koji bi omogućio i proširenje različitih usluga socijalne zaštite i osnažio sam sistem. Preseljenjem Centra za socijalni rad u novi prostor obezbedit će se bolji uslovi kako za zaposlene, tako i za korisnike usluga kojih u ovom trenutku ima 8.700. Novi prostor raspolaže sa 27 kancelarija i salama za stručne skupove i edukaciju zaposlenih, a ima i sobu za nadgledano kontrolisano viđanje dece sa roditeljima sa kojima ne žive. Obezbeđen je također i adekvatan prostor za arhivu i dokumentaciju koji odgovara potrebama ustanove socijalne zaštite. Sada kada smo ovde na ovom poslovnom prostoru koji više nema fizičkih barijera, odnosno koji ima i pristupnu rampu i koji ima lift, to ne znači da ćemo samo biti pristupačni, odnosno bez fizičkih barijera za korisnike, to znači da ćemo biti dostupniji svojim korisnicima, da ćemo svoj rad organizovati onako kako to zahtevaju standardi stručnog rada i da će naš rad biti efikasniji, odnosno da će korisnicima biti dostupnije sva prava i usluge i socijalne i porodično-pravne zaštite. Objekat u kojem će osim Centra za socijalni rad biti smeštene i druge gradske službe, grad Čačak je kupio posle dvogodišnjih pregovora od Halkbanke za 1.680.000 evra. Objekat se plaća u tri rate, od kojih prva od 530.000 evra predstavlja iznos zakupa na 10 godina za potrebe banke, druga je plaćena u aprilu ove, dok će poslednju ratu grad platiti u maju naredne godine. Novac jeste važan, nije bio presudan, rešili smo, odlučili i pribavili u svojinu grada ovaj prostor. Ostaje takođe na gornjim etažama da i naše uprave iz grada Čačka, koje treba da budu pre svega na usluzi građana Čačka, da takođe budu u ovoj zgradi, ali da se vratim na Centar za socijalni rad na 46 zaposlenih, uglavnom žena, dama iz različitih oblasti, pružanja socijalne usluge, ali i našim korisnicima. I ono što je veoma važno, ova zgrada je veoma pristupačna za osobe sa invaliditetom, dakle od pristupnih rampi do liftova koji mogu naravno da njih transferišu do svake kancelarije u ovoj zgradi. Nakon Centra za socijalni rad, ministarka Darija Kisić-Tepavčević obišla je i Centar za pružanje usluga socijalne zaštite Zračak. U Dragačevskim mesnim zajednicama Tijanje i Zeoke završeno asfaltiranje puta u dužini od 6 km i 900 metara. Vrednost investicije je 64 miliona dinara, a realizovana je uz podršku preduzeća Putevi Srbije. Izvođač radova je preduzeće Štrabak. Meštani ovog dela Dragačeva ne kriju zadovoljstvo zbog rekonstrukcije ovog putnog pravca koja je urađena posle skoro 32 godine. To su bile rupe, to je
Pa naopako. Naopako. Kako je bilo zimi? Je li vam bilo teško da funkcioniš? Pa ne, pa ko te zimi nije... Snalazi se kako znaš, traktori, pa voze, pa razgrći snijeg, levo, desno, muči se, ali ide to, nema, mi smo borbe narod. I koliko, koliko će vam sad ovo značiti? E, ovo je sad, kao da si došao u Pariz, čoveče. Ovo je sad put za večnost. Asfaltiranjem putnog pravca od Tijanja do Zeočke krivine u dužini od 6 km i 900 metara meštani dobijaju dobar put i najbližu komunikaciju sa gradom Čačkom. Ovaj put je značajan i za ostale meštane ovog dela Dragačeva jer spaja mesne zajednice Negrišori, Tijanje, Turicu i Zeoke. Pošto smo u prethodnom periodu, prošle godine i preprošle u ovom kraju, radili isto dosta puteva i to se odmah osjeti, dolaze ljudi, kupuju vikendice, kuće stare, napuštene, i da će i ovaj kraj ovdje, baš ovdje gdje se mi nalazimo, malo se povratiti i zaživeti napolje, jer je stvarno lepo, lepo mjesto. Ovaj asfalt je negdje sigurno bio star 40 godina sa nekom malom rekonstrukcijom koja je bila posljednjih, ne znam, nekih 15 godina, zadnjih 15 godina. Ništa se nije radilo i ovo će stvarno značiti za nas i bit će nam jedna motivacija više da češće budemo ovdje u prirodi, u lepom okruženju i da... Menjajući izgled puta, menjamo i oko puta, što će biti veoma značajno. Dočekao sam ovaj asfalt, možda i drugi, treći. Znam kad je bilo vuda i blato i mučila se stoka i volovi, konji, sve radilo se, sve mučno. Ovo je sad divota i nema reči da se ovo zahvali čovjek. Drugi asfalt sam doživio, eto, to nikad nije čovjek pomislio. Put Tijanje Zeoke rekonstruisan je posle skoro 32 godina, vrednost investicije je 64 miliona dinara. Izvođač radova je preduzeće Štrabag. Put je doživio naravno rekonstrukciju ove godine uz pomoć Puteva Srbije, gospodina Drobnjaka, na čemu smo mu neizmjerno zahvalni. Čitava vrijednost investicije je nekako 64 miliona dinara, izvođač radova je preduzeće Štrabag iz Čačka. Ono što je ostalo u narednim danima da se uradi, kao što možete vidjeti, to su bankine pored samog kolovoza. Iskreno se nadamo i ubeđeni smo će vrijeme poslužiti, tako da će do početka sezone čišćenja puteva sve biti kako treba. Ono što je što se tiče ovog putnog pravca značajno jeste da on je posle 32 godine doživio svoju prvu rekonstrukciju. Je uređena u potpunosti i ovo je samo jedan deo, odnosno segment onoga što smo radili u posljednje tri godine. Ukoliko vremenske prilike dozvole, lokalna samouprava će ispuniti plan za ovu godinu, a to je od 35 do 40 km asfalta. Predsjednik opštine Milivoj Dolović ističe da će lokalna samouprava u narednoj godini odvojiti više sredstava u budžetu za asfaltiranje i da će podasipanje puteva biti prošlost jer se nada ispunjenju cilja, a to je da asfalt stigne pred svaku kuću u Dragačevu. Čačansko javno komunalno preduzeće Komunala započelo je montiranje podzemnih kontejnera u Knićaninovoj ulici u naselju Ljubić-Kej. Sa obe strane ove saobraćajnice do kraja novembra bit će postavljena 24 podzemna kontejnera, a do kraja godine ovakvi objekti planirani su u mesnoj zajednici Park i u dvorištu Narodnog muzeja. U Knićaninovoj ulici već su postavljeni podzemni kontejneri na 5 lokacija. Posao će biti nastavljen ovih dana, a do kraja novembra planiran je završetak radova, osim u Knićaninovoj i ulici Danice Marković u istoj mesnoj zajednici. Za lepši i čisti grad zalaže se preduzeće Komunalac koliko je u njegovoj moći. Na građanima je da to poštuju, ali su mnogi skeptični jer poznaju sugrađane. To je dobra kombinacija, idealno, lepše nego kontejneri, ali pitanje je da li će stanovnici, odnosno stanari Ljubić-Keja, to ispoštovati. Jer ovi kontejneri stari, pored toga, ja sam gledao iz kola, bacaju na dohvat ko da igraju košarku. Eto, pitanje je sad da li će to biti ispoštovano, suvi, mokri, otpad i ostalo. Mislim, ipak ovaj deo grada je kultivisan u tom smislu, znači navikao se da živi na gradskom. I ne verujem da će da pravi neki, što kaže, da prave džubrište do ovog kraja. I dobra je stvar što je to urađeno se na vreme promjena. Meni je sin na zapadu i kad dođe ovdje on se razočara. Pa ne znam otkud su ovdje, ja gore živim, da ima mnogo više zgrada i stanara. Mislim da će i gore da nastane, aha. I gore će imati. Pa dobro, ja vodim računa stvarno. Montiranjem podzemnih kontejnera značajno se povećavaju kapaciteti za odlaganje smeća, kaže direktor javnog komunalnog preduzeća Komunalac Petar Domanović.
Ukupna vrednost ove investicije u Kničaninovoj ulici je 12 miliona dinara. Tu je u skladu sa raspoloživim dozvolama od urbanizma. Znači, postavit ćemo sve ukupno, ali kažem vam, znači, negde oko 4000 evra koštaju komad. Znači, to prosto bit će u toku, ja ću to posebno saopštenje dati kada budemo završili, a očekujemo negde 15. i 20. novembar da sve bude završeno. Zavisi od vremena, jer imamo kopanja, imamo istraživanje podzemnih instalacija, dobijemo dozvole od urbanizma, znači nismo samo mi u igri, nego sve to treba usaglasiti, ima tu i građevinskog posla dosta. Domanović najavljuje potpuno povlačenje nadzemnih kontejnera iz naselja Ljubičke i planiranje nastavak istih radova iduće godine na Vlađenici. Tamo u nekim narednim godinama, za par godina, Avenue Lip. Znači, planiramo da užu gradsku zonu i velika gradska naselja pokrijemo podzemni kontejner. To je suština. Planovi su ambiciozni, ali sve zavisi od njihovog usvajanja na kraju godine od strane nadležnih iz lokalne samouprave, kaže direktor Komunalca. Od 2014. godine opštinu Kosjerić zadesile su čak tri velike poplave. Među preventivnim merama u dogovoru sa vladom Srbije, kako bi se smanjile posljedice od ove elementarne nepogode po živote i imovinu ljudi, u ovom kraju urađen je projekat potpune rekonstrukcije, sanacije i čišćenja korita reke Skrapeš. Vrednost ove investicije je 190 miliona dinara i realizuje se u saradnji sa javnim preduzećem Srbija vode. Gotovo ceo Kosjerić i sa leve i sa desne strane Skrapeža poplavljen je 2014. pa 2017. i ponovo prošle godine. Što se tiče sanacija poplava od 2014. godine, ta sanacija je odrađena u rekordnom roku. Uz pomoć Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima objekti su svi sanirani. Imali smo poplavu kada smo gradili most i tir i te posledice poplave su sanirane. Trenutno neke veće štete nema, mi trenutno radimo na preventivi, ne čekamo da nam poplavi grad, nego radimo na preventivi da vidimo šta je uzrok, da protok vode povećamo, da to rastinje posečemo i da nam ne dođe do poplave kao što je bila 2014. 2017. pa i prošle godine. Pored novog mosta, najpre u tom delu urađena je i kompletna sanacija, rekonstrukcija i produbljenje korita Skrapeža. Novi most, a rečno korito smo produbili za 1 metar i 1 metar smo ga proširili levo, 1 metar desno. Ti uslovi na 100-godišnje vode su nam dali takve kvote da smo mi morali da udubimo i proširimo rečno korito. Po prethodnim nekim poplavama koje su bile u opštini Kosjerić, sada ne bi trebalo da dođe do izlivanja rečnog korita, ali veliki problem je rastinje koje pravi ispod mosta koje je u rečnom koritu poraslo zadnjih tri godine neverovatnom brzinom. To rastinje uz pomoć Srbija voda i Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima je posečeno i seće se dokle god budu uslovi dozvoljavali. Srbija vode su preko Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, preko projekta obezbedile 30 miliona dinara za uređenje leve i desne obale Skrapeža u industrijskoj zoni. Druga faza projekta rekonstrukcije i produbljenja korita reke Skrapež od mosta u centru grada do fabrike cementa takođe će biti realizovana u saradnji sa Srbija vodama. Time bi se postojeće korito produbilo na još jedan metar, znači od mosta 100 metara imate novo rečno korito, dalje do iznad dečijeg poligona bi uradili rekonstrukciju tog rečnog korita, vrednost projekta je oko 190 miliona, gde ćemo obezbediti čitav grad i nadamo se da više nikad neće biti plavljenja u opštini Kosjerić. Sredstva za realizaciju ovog projekta biće obezbeđena preko Kancelarije za javna ulaganja. Među projektima koji se realizuju u Ovčarsko-Kablarskoj klisuri je i asfaltiranje parking prostora pored jezera u Međuvršju. Završen je deo radova, a postavljanje asfaltnog zastora planirano je za narednu godinu. Investitor je javno preduzeće Putevi Srbije. Izrada projektno-tehničke dokumentacije za uređenje jednog od najvećih parking prostora na magistralnom pravcu od Čačka prema Užicu završena je pre nekoliko meseci, a osim asfaltiranja obuhvata postavljanje rasvete, rešavanje površinskih voda, kao i postavljanje mobilijara za posetioce pristaništa pored jezera u Međuvršju.
Koncept sa ovom lokacijom ovde jeste da katamarani turističke organizacije grada Čačka i uopšte svi koji imaju svoja plovila na ovde registrovanom privezištu imaju mogućnost da ovaj prostor koriste i da turističke posete, odnosno autobusi na ovom parking prostoru dovezu turiste, da ovde bude jedan prostor koji će biti partner uređen gde će ljudi moći da sačekaju sledeći polazak za naše katamarane, a planirali smo nabavku i katamarana zatvorenog tipa sa solarnim panelima koji će saobraćati i pružati tu turističku uslugu i tokom zimskog perioda. Logično je bilo da započnemo radove od samog jezera na uređenju tog pristaništa, a zatim i ovog prostora ovde kako ne bismo preko izgrađenog parkinga pristupali izvođenju radova uz samo jezero. Završeni radovi su privremenog karaktera i bit će nastavljeni na proleće, a za njih su planirana sredstva u budžetu Srbije za narednu godinu u iznosu od 25 miliona dinara. Projekat za uređenje parking prostora pored jezera izradio je Institut za puteve. Inače, Ovčarsko-Kablarska klisura jedan je od prioritetnih projekata vlade Srbije i od nacionalnog je značaja. To je takođe i najposećenija turistička regija u Srbiji koju je u 2019. godini posetilo oko 200.000 turista. Mi se sada nalazimo na trenutno na lokaciji pristaništa u Međuvršju koja je zaista postala jedna prava i ne lokalna, već i regionalna atrakcija. Odakle kreću naši katamarani koji su ove godine oborili rekord za 30% u odnosu na prošlu godinu. Naravno, mi smo se trudili da obezbedimo što bolje uslove za boravak naših turista u samoj Ovčarsko-Kablarskoj klisuri, pa samim tim smo uredili taj prostor, napravili jedan parkić, jedan prelep prostor za odmor svih naših potencijalnih posetioca koji prolaze kroz područje Ovčarsko-Kablarske klisure. U Ovčarsko-Kablarskoj klisuri u toku su brojni projekti u koje je uloženo više od 200 miliona dinara. Uređuje se parking prostor kod manastira Blagoveštenje, amfiteatar u banji je završen, kao i rekonstrukcija železničke stanice. U toku je uređenje parka, kao i izgradnja puta do Vidikovca na Kablaru. Izgradnja pristaništa u Međuvršju, trga i prirodnjačkog muzeja u Ovčar banji, parkinga i sređivanje drugih prostora značajno će doprineti poboljšanju kvaliteta turističkih potencijala Ovčarsko-Kablarske klisure, koju mnogi smatraju za biser domaćeg turizma. U gradskoj kući Užicu prezentovana je studija parkiranja koja je za potrebe grada u rešavanju pitanja nedostajućeg parking prostora prethodnih 6 meseci radila firma Model 5 iz Beograda. Studija parkiranja u cilju rešavanja ovog problema prvi je korak koji treba da definiše situaciju na terenu i u odnosu na to predloži rešenja. Preliminarno podaci studije pokazuju da u Užicu u ovom trenutku nedostaje 1200 parking mesta. Snimljena je realna situacija na terenu, anketirani su učesnici u saobraćaju, vozači i građani Užica, što je bio prvi korak u metodologiji izrade studije parkiranja u Užicu, koja je poverena firmi Model 5 iz Beograda. Jedan veliki tim se angažovao u kontinuitetu da 6 meseci radi na analizi stanja, sagledavanju postojećih svih elemenata parkiranja i predlogu, da kažem, studije koja će unaprediti parkiranje u gradu Užicu. Znači, tokom snimanja, tokom maja, juna meseca, gde su nam značajnu podršku dali učenici tehničke škole iz Užica, 6400 vozila je obim parkiranja u Užicu, znači po registarskim oznakama, ne jedno vozilo pa na više lokacija, nego 6400 registarskih oznaka vozila je istovremeno u Užicu. Što će reći, u odnosu na 1218 parking mesta, sve zajedno sa 160 parking mesta javne garaže, znači naprosto potreba za parkiranjem je najmanje 5 puta veća nego što mi imamo broj parking mesta. Ali nije, kažem, ključ da mi napravimo 6000 parking mesta. Ključ je da to jedno parking mesto što više nas tokom dana koristi. Pored realnog nedostatka mesta za parkiranje, studija pokazuje i potrebu optimalnijeg i boljeg upravljanja postojećim kapacitetima za parkiranje, racionalizaciju broja automobila u centru grada, a na osnovu korišćenja metodologije prikupljanja podataka dala je i predloge za lokacije garaža. Posebno bi se zahvalio korisnicima, onima koji su nam se javili na anketu,
i koji su učestvovali u anketiranju, oni su nam dali i predloge. To su nam bile ideje vodilje da pogledamo, ispitamo te lokacije i to su naravno i očekivane lokacije tamo gde u Užicu ima prostora, jer mi u Užicu smo vrlo ograničeni s prostorom, to je naravno nekadašnja robna pijaca ili buvlja, kako je zovu, Međaj, to je naravno prostor kod autobuske i železničke stanice koji vlasnički to još treba nešto da se uradi da bi to moglo da se to napravi. To je naravno prostor kod stadiona i to su ovi prostori koji su lako dostupni. Naravno, podzemni prostori su malo finansijski teže dostupni, ali od toga grad Užice ne sme strateški da odustane zato što su to investicije velike, a to su pre svega prostor ispod trga, prostor u Topličkoj, pa eventualno čak i ispod malog parka u tom delu, da naprosto da do tih 1200, sa idejom da tih 1200 bude za narednih 10 godina broj parking mesta koje treba da napravimo. Sama studija parkiranja biće dostupna i na uvid građanima Užica. Studija je urađena na 700 i nešto strana. Mi smo imali želju da je i postavimo na neka sredstva informisanja, međutim zbog njene veličine, zbog toga koliko ona ima, zbog videoklipova, slika, nismo u mogućnosti, ali to će biti urađeno nakon ove prezentacije, kada se završi ova javna rasprava danas, kada se sažme, da kažemo, taj uski kolosek i vidimo kojim putem treba da idemo, to ćemo postaviti u sredstva javnog informisanja da i građani kažu šta imaju vezano za to. Problem parkiranja Gradska uprava Užice postavila je kao strategijski zadatak koji se rešava u saradnji sa Kancelarijom Ujedinjenih nacija za projektne zadatke, sa kojom će u dogovoru između ostalog biti definisana mogućnost i dinamika realizacije i po konkretnim predlozima iz urađene studije. Protekle sedmice održana je i 24. sednica opštinskog veća Priboja, a većnici su bez mnogo rasprave prihvatili nekoliko predloga odluka od izmene plana generalne regulacije gradskog područja do otuđenja i pribavljanja građevinskog zemljišta u javnu svojinu. Većnici Priboja su utvrdili i cenu prosečnog kvadrata poreza na imovinu u 2022. godini i prihvatili izveštaj radu turističke organizacije Priboj za proteklu godinu. Članovi opštinskog veća Priboj na ovoj sednici prihvatili su predlog odluke o izmenama plana generalne regulacije gradskog područja opštine Priboj, koji sadrži plan namene površina, saobraćajne rešenja, hidro- i termotehničku, kao i elektroenergetsku infrastrukturu sa lokacijama izmena. Već je prihvatilo i propratne odluke ovog plana od otuđenja i pribavljanja građevinskog zemljišta u javnu svojinu do utvrđivanja doprinosa za uređenje građevinskog zemljišta, gde je uvedena i mogućnost plaćanja za nedostajuća parking mesta. U dosadašnjem planu nije bila propisana mogućnost da se ta nedostajuća parking mesta na parceli formiraju na nekoj drugoj parceli ili da se plate kao nedostajuća parking mesta. Imali smo u više primedbi građana, odnosno investitora, predlog da se uvede i u naš plan mogućnost plaćanja. Načelnik odeljenja opštinske uprave Priboj je objasnio da se ne radi ni o kakvom moranju, već je prosto investitorima dala mogućnost da biraju šta im je činiti. Znači, nije ovo neki namet prilikom građenja objekta, nego je data mogućnost investitorima koji nemaju mogućnost da formiraju parking prostor, parking mesta na svojoj parceli, da ta nedostajuća parking mesta plate. Znači, nije ovo obaveza da moraju to da plate, nego samo ukoliko ne mogu na svojoj parceli, ili čak smo to proširili da ta nedostajuća parking mesta mogu da formiraju na susednoj parceli kod komšije, ukoliko to komšija dozvoli. Opštinsko veće Priboja svake godine u ovom periodu utvrđuje cenu kvadratnog metra nepokretnosti za utvrđivanje poreza na imovinu u 2022. godini. Tako prosečna cena kvadratnog metra kuća za stanovanje u prvoj zoni iznosi 25.000 dinara, a u drugoj i trećoj po 1.000 dinara manje. Za građevinsko zemljište u prvoj zoni prosečna cena kvadrata iznosi 1.500 dinara, u drugoj 1.200, a u trećoj 1.000 dinara. Prosečna cena kvadrata poljoprivrednog zemljišta u prvoj zoni iznosi 50, u drugoj 30, u trećoj 20, a u četvrtoj zoni 10 dinara.
Prosečne cene kvadratnog metra nepokretnosti su iste kao i prethodnih godina i u odnosu na okruženje imamo najmanje cene nepokretnosti. Članovi opštinskog veća Priboj prihvatili su bez rasprave izveštaje o radu turističke organizacije Priboj za proteklu godinu. Otvoren ovlašćeni prodajno-servisni centar za Jaguar Land Rover vozila od sada i u Čačku. Kompanija British Motors uspešno širi svoju mrežu ovlašćenih prodajnih i servisnih centara u Srbiji. British Motors Zapad izgrađen je po visokim standardima Jaguar Land Rover grupacije i time garantuje prepoznatljivu vrhunsku uslugu, stručnost, kvalitetna vozila, originalne delove i pristupačne cene. Od sada u Čačku možete kupiti Jaguar Land Rover vozila kao i polovna vozila svih brendova, a nudimo i sve vrste servisnih usluga, dijagnostiku, mehaničarske radove, limarijsko-farbarske radove, podešavanje geometrije trapa, zamenu guma. Očekujemo vas. British Motors, Zapad, prislonica BB 032 538 2424. Da složite kocku vaših problema, da poboljšate kvalitet življenja, izaberite put koji nema prepreka. Psihijatrija i psihoterapija, Psihoart, Ristović Užice, već 20 godina sa vama. Ako želite pouzdanu vozačku dozvolu kategorije B, onda pod da morate da postanete učenik Automoto Savez Srbije Autoškole Čačak. Iza nas je više od pola veka duge tradicije saradnje sa klijentima koji iz generacije u generaciju šalju svoju decu na obuku kod naših instruktora. Da volan držite znalačkim rukama, garantuje vam vaša Automoto Savez Srbije Autoškola Čačak. I u Čačku je protekle sedmice održana sednica gradskog veća na kojoj su između ostalog razmatrani izveštaj o izvršenju budžeta za prvih 9 meseci ove godine. Većnici su pored ostalog usvojili i pravilnik o uslovima za izbor korisnika sredstava namenjenih za rešavanje stambenih potreba socijalno ugroženih lica i ranjivih kategorija kroz dodelu pomoći pri zakupovinu ili adaptaciju stambenog prostora koji realizuje lokalna samouprava, a finansira Evropska unija. Izvršenje budžeta u prvih 9 meseci ove godine iznosi 69,02% ili 3 milijarde 336 miliona dinara, a očekuje se da se u poslednjem kvartalu taj trend nastavi kako bi na kraju godine izvršenje budžeta bilo preko 90%, rekao je predsednik gradskog veća i gradonačelnik Čačka nakon današnje sednice. Mnogo bolja naravno godina nego prethodna, mnogo više prihoda, ali naravno i mnogo više investicija. Ono što interesantno jeste da smo imali preko 500 miliona dinara na računu grada Čačka, na konsolidovanom računu grada Čačka, 82 miliona, rekao bih, simbolično zaduženje grada Čačka. U ovoj godini se nismo kreditno zadužili, ali smo vratili 52 miliona obaveza iz prethodnih godina. Takođe, veoma važno jeste da je na današnjoj sednici gradskog veća doneta odluka o pristupanju, otuđenju iz javne svojine 5 lokacija u gradu Čačko. Očekujem da se već sutra u toku dana one izvanično oglase na portalu grada Čačka, javnog preduzeća Gradac, naravno i u dnevnom listu na teritoriji cele Republike Srbije. Rok je 30 dana za prijavljivanje po ovom javnom pozivu. Javni konkurs očekujemo, odnosno licitaciju, početkom decembra meseca, koju će sprovoditi Komisija za građevinsko zemljište grada Čačka. Tu očekujemo takođe veliki prihod. Početkom novembra biće objavljena i tri javna poziva za dodelu pomoći u vidu stambenih rešenja i mera aktivne inkluzije pripadnika ranjivih društvenih grupa u okviru projekta, ne ostavljajući nikoga iza sebe, adekvatno stanovanje i aktivno uključivanje osetljivih društvenih grupa u Čačku. Za sva tri modela danas na gradskom veću je donet odgovarajući pravilnik, odnosno zaključak kojim se potvrđuju pravilnici koje su komisije već usvojile za potrebe ove donacije i rešavanja stambenih potreba
ranjivih grupa. Što se tiče ranjivih grupa, obuhvaćene su ovim projektom sledeće kategorije. To su žene žrtve porodičnog nasilja, to su deca koje izlaze iz starateljskih porodica, hraniteljskih, zatim lica invalidi i Romi, kao i ostale kategorije lica koje su stambeno nezbrinute, a nalazi se u stanju socijalne potrebe. Tri tipa stambenih rešenja za koja će građani moći da apliciraju su dodela na korišćenje stana u javnoj svojini u zgradi koja će biti izgrađena u okviru projekta u naselju Obrež, zatim rekonstrukcija, sanacija ili adaptacija privatne porodične kuće ili stana kroz dodelu i ugradnju građevinskog materijala u maksimalnom iznosu od 7.000 evra ili kupovina porodične stambene jedinice na teritoriji Čačka u maksimalnom iznosu od 15.000 evra. Uz svaki od ovih modela korisnici će dobiti i dodatnih 3.600 dolara za ekonomsko osnaživanje, za prekvalifikaciju, nabavku građevinskog materijala ili opremanje objekata. Projekat se realizuje u okviru programa Podrška Evropske unije socijalnom stanovanju i aktivnoj inkluziji koju sprovodi Kancelarija Ujedinjenih nacija za projektne usluge UNOPS. Na potezu od Đulića mosta do starog železničkog mosta u Užicu izvode se radovi na čišćenju, sanaciji i uređenju obala utvrda korita reke Đetinje. Ovu investiciju javno vodoprivredno preduzeće Srbija vode finansira sa 10,5 miliona dinara, a dodatnih 3 miliona opredeljeno je iz budžeta grada Užica. Radovi na čišćenju, sanaciji i uređenju korita reke Đetinje, a u dogovoru sa Srbija vodama, trenutno se izvode na trasi od Đulića mosta do starog železničkog mosta na deonici dužine od oko 1 kilometar. Što se tiče radova samih, bilo je prvo predviđeno da se uradi samo čišćenje obala utvrda i mala adaptacija, odnosno sanacija ovih kamenih obala utvrda i nožica. Međutim, pre 15 dana kada su i počeli radovi, otkriveno je da se nožice tih kamenih obala utvrda u veoma lošem stanju, pa se izvršilo dodatno, da kažem, preprojektovanje i sada se trenutno radi betoniranje tih nožica negde u dužini preko 80 metara. Svugde gde se sada otkrije da su te obala utvrde u lošem stanju, bit će sanirane i to će vjerojatno malo produžiti rok. Moramo imati u vidu i da je malo i vremenski uslovi će uticati obzirom da se vrši neko betoniranje i da kažem radovi koji ne mogu da trpe nisku temperaturu. Sigurno će ti radovi se malo produžiti, ali to nešto mnogo značajno. 90 dana je po nekoj dinamici rok za izgradnju, odnosno za završetak ovog projekta. I kako navodi Predrag Gaović, pomoćnik gradonačelnice Užica, radovi koji se trenutno izvode na čišćenju i sanaciji korita reke Đetinje samo su deo planiranih aktivnosti uređenja vodotoka Đetinje. Ja ću da vas podsjetim da je u junu mesecu Skupština grada donela odluku o izradi plana detaljne regulacije za Turicu. Taj plan detaljne regulacije podrazumeva uređenje korita, negde oko 1500 metara kompletnog korita, odnosno izradu obalo utvrda koje će zaštititi od visokih poplava Turicu i samim tim i grad Užice. Ta odbrana od visokih poplava je na 20-godišnjim ili 50-godišnjim vodama, to ćemo sad videti pošto je trenutno izrada tog plana detaljne regulacije u toku. Da samo kažem da je i nacrt tog plana u toku, odnosno rani javni uvid je trenutno u toku u gradskoj upravi za urbanizam i zgradnju i očekujemo rok za završetak, odnosno izradu tog plana je 4 meseca. Mi očekujemo da ćemo početkom sledeće godine imati taj plan. Neće to biti samo plan koji će predvideti zaštitu samo od obala, izgradnju obala utvrda i zaštitu od tih visokih voda, to će biti i plan koji će predvideti kompletno uređenje tog nekog sportsko-rekreativnog kompleksa Turice. Realizacijom ovog projekta, na potezu koji obuhvata oko 20 hektara, kako navode iz gradske uprave Užice, naselje Turica sa novim planiranim sadržajima dobit će jednu potpuno novu dimenziju.
U valjaonici aluminijuma Impol Seval Sevojno obeležen je dan preduzeća 46 godina od početka redovne proizvodnje u ovoj kompaniji i 19 godina od uspešno sprovedene privatizacije. Zbog epidemiološke situacije na proslavu Dana društva nisu doputovali članovi Upravnog i Nadzornog odbora iz Slavenske Bistrice. Iz istog razloga proslavi nisu prisustvovali ni penzioneri ove fabrike, a zaposlenima je povodom obeležavanja Dana društva isplaćena nagrada u iznosu od 20.198 dinara. Teški uslovi poslovanja, očuvana likvidnost i zdravlje radnika, završen investicioni ciklus vredan 30 miliona evra i pozitivan finansijski rezultat, ukratko je poslovni bilans za 2020. godinu za Sevojničku valjaonicu aluminijuma. Uz sve probleme, mi smo prošlu godinu završili sa proizvodnjom od 39.277 tona hladnovaljenog programa. To je praktično 18% pad proizvodnje bio za prošlu godinu, ali smo imali pozitivan finansijski rezultat, imali smo izvoz negde oko 94-95 miliona eura, imali smo prosječnu zaradu neto 77.871 dinar po radniku, očuvali smo likvidnost, očuvali zdravlje zaposlenih jer smo preduzimali non stop sve moguće mere za zaštitu od COVID-a. Krajem 2020. godine došlo je do povećanja tražnje za proizvodima Impol Sevala i zahvaljujući tome za period januar-septembar 2021. ostvaren je obim proizvodnje za 25,8% veći u odnosu na isti period prethodne godine. Ta tražnja i te prodaje omogućile su nam da i da kažem, tokom cijele ove godine je mnogo veća tražnja nego što mi imamo kapacitete i što možemo proizvesti. Ta proizvodnja nam kaže da ćemo ove godine imati preko ili oko 51.000 tona hladnovaljeno, što će biti praktično neka rekordna proizvodnja u hladnovaljenom programu. Imaćemo negde oko 12.000 tona ovog toplovaljenih traka za tržište, tako da bit će ovo dobra poslovna godina. Dobit će biti znatno iznad planirane. 2021. tako pokazuje preliminarna računica, bit će jedna od uspešnih godina u istoriji poslovanja ove fabrike, koja danas zapošljava 646 radnika. Za period od januar-septembar prosječna zarada, to znam da vas interesuje, je 85.607 neto po radniku bez zarada menadžmenta. Već je sad vidljivo da imamo uslove za isplatu 13. plate, treba da isplatimo još regres, jedan deo regresa, tako da mislim da će Impol Seval ovu godinu završiti sa prosječnom zaradom od oko 95.000 dinara neto. Vrednost izvoza je za 9 meseci 122.609.000 eura, tako da mislim da ćemo isto ovu godinu završiti sa preko 150 miliona eura izvoza. Ove godine isplaćene su i dividende akcionarima društva Impol Sevala za 2019. i 2020. godinu u iznosu od 2 miliona eura. Čačanska privreda je za prvih 8 meseci ove godine ostvarila spoljno-trgovinsku razmenu u iznosu od 468 miliona evra, čim je dostignut nivo iz 2019. godine. U ukupnoj spoljno-trgovinskoj razmeni Čačanska privreda beleži deficit, dok dve opštine iz Moravičkog okruga, Gornji Milanovac i Lučani, ostvaruju suficit. Spoljno-trgovinska razmena privrede na području Moravičkog okruga u prvih 8 meseci 2021. godine je obećavajuća, jer je došlo do porasta kako izvoza, tako i uvoza, pokazuju podaci Regionalne privredne komore Moravičkog i Raškog okruga.
Ako posmatramo tri opštine Moravičkog okruga, to su Čačak, Gornji Milanovac i Lučani, imamo povećanje spoljnotrgovinske razmene koja je za prvih 8 meseci iznosila negde oko 675 miliona evra, što iznosi 38% povećanje u odnosu na isti period prethodne godine i dostigli smo već neku cifru iz 2019. godine. Imali smo izvoz oko 300 miliona eura ili negde oko 32% povećanje u odnosu na isti period prethodne godine i uvoz za negde oko 400 miliona, odnosno oko 380 miliona evra, što iznosi negde oko 43% povećanja u odnosu na isti period prethodne godine. U ukupnom izvozu čačanska privreda je učestvovala sa 62%, dok je učešće u uvozu nešto veće iznosi 75%, budući da je ovdašnja privreda uvozno zavisna, a pokrivenost uvoza izvozom je 78%. Čačanska privreda je izvezla robu u vrednosti 183 miliona evra, što predstavlja povećanje za oko 40%, dok je uvoz bio 295 miliona evra i veći je za 49% u odnosu na isti period prethodne godine. Pokrivenost uvoza izvozom je 64,4%, što znači da, kao i prethodnih godina, čačanska privreda beleži deficit u spoljnotrgovinskoj razmeni, pokazuju podaci Privredne komore. Iz ovoga možemo zaključiti da najveći suficit upravo smo ostvarili sa Nemačkom, Bosnom i Hercegovinom, Crnom Gorom i Hrvatskom, znači nama okolnim zemljama, ali Nemačka kao zemlja Evropske unije, a najveći deficit upravo ostvarujemo sa Republikom Češkom, Italijom, Kinom, Turskom, Poljskom, znači tu se nije mnogo menjala situacija u odnosu i na prethodne periode. Privreda Gornjeg Milanovca ostvarila je spoljnotrgovinsku razmenu u prvih 8 meseci ove godine u vrednosti od 139 miliona evra i beleži suficit u poslovanju od 106%. Isti slučaj je i sa privredom opštine Lučani koja beleži suficit od čak 151%. Radovi na konverziji gradske kotlarnice sa mazuta na gas u Kosjeriću, a čiji je rok za završetak radova bio 25. oktobar, kasne zbog kiše izuzetno loših vremenskih prilika, objašnjenje nadležnik. Predsednik opštine Kosjerić kategoričan je da će prvi korisnici u ovoj opštini grejanje na gas dobiti za desetak dana. Deo paketa podrške vlade Srbije u rešavanju pitanja aerozagađenja u Kosjeriću je investicija konverzije gradske kotlarnice sa mazuta na gas vredna 25 miliona dinara. Rok za završetak radova i realizaciju ove investicije istekao je pre dva dana. Ta kotlarnica mora proraditi za 10 dana. Znači mora. Ne proradit će, nego mora proraditi za 10 dana i proradit će za 10 dana. Izvođač radova je bio u obavezi da do 25.10. završi radove i do 25.10. smo trebali da pustimo taj gas u gradsku kotlarnicu. Ali sami znate da su vremenski uslovi takvi bili da smo im odložili to 10 dana. Radovi teku po planu dok je ovo sunčano, gledali smo vremensku prognozu, 10 dana su lepi dani i za 10 dana mora gradska kotlarnica preći na gas. To je veliki pomak za našu opštinu, jer sami znate da prethodnih 10 godina je jako malo ulagano u životnu sredinu. Ovo će biti jedan veliki iskorak koji će opština Kosjerić uraditi prema životnoj sredini i smanjit ćemo zagađenje vazduha u opštini Kosjerić. Nakon same konverzije, u narednoj fazi, u toku ove i naredne godine, planira se i proširenje kapaciteta centralne gradske kotlarnice u Kosjeriću. Sljedeće godine planiramo da proširimo kapacitet gradske kotlarnice i samim tim ćemo ukinuti ova tri individualna ložišta. To je, znači, kotlarnica doma zdravlja, gdje ćemo ukinuti postojeće ložište, a to je mazut, ukinut ćemo kotlarnicu osnovne škole i srednje škole. Priključit ćemo 6 objekata, to je dom zdravlja, osnovna škola, srednja škola, jedna hala, druga hala i zgrada kod crkve. Nova zgrada koja trenutno nema nikakvo grejanje, narod se greje na stanari se trenutno greju ili na pelet ili na struju. To je neki plan koji treba da realizujemo u ovoj i u sljedećoj godini. Mi ćemo kupiti opremu koju ćemo ugraditi sljedeće godine za proširenje kotlarnice, a postojeće kapacitete koje grejemo sada na mazut ćemo, znači, za desetak dana prebaciti na energent popularan, to je gas koji ne zagađuje životnu sredinu.
Vlada Srbije rešavanje problema aerozagađenja u Kosjeriću podržala je i kroz projekat povećanja energetske efikasnosti i korišćenje energetski efikasnih kotlova u individualnim domaćinstvima. Opština Kosjerić je aplicirala također kod ministarstva gde smo dobili 15 miliona dinara za subvencionisanje građana za podelu kotlova na pelet. Opština Kosjerić je subvencionisala kotlove u iznosu od 70%, ali maksimalan iznos je 150.000 dinara. Jeli cena varira od kotla, kotlovi su od 200.000 pa sve do 300-350.000 dinara. Ukupna vrednost investicije od same konverzije gradske kotlarnice u Kosjeriću sa mazuta na gas i proširenje njenog kapaciteta u drugoj fazi, što podrazumeva i nabavku potrebne opreme, iznosi 67 miliona dinara i realizuje se preko Ministarstva za zaštitu životne sredine kao deo podrške rešavanja pitanja aerozagađenja u Kosjeriću. Trenutna vrednost investicije koje se realizuju u Priboju iznosi 1 milijardu 440 miliona dinara. Priboj je prvi u Srbiji dobio gradsku toplanu na drvnu biomasu, a u toku izgradnja nove trafostanice, a do kraja godine očekuje se da u potpunosti bude završena rekonstrukcija puta Kokin Brod – Pribojska banja. Pribojci se mogu pohvaliti da su već realizovali ili da je u toku realizacija nekoliko projekata koji su od epohalnog značaja za njihovu opštinu. Jedna od onih koja je realizovana početkom grejne sezone je puštanje u rad prve toplane na biomasu. U pitanju je toplana snage 23 megavata, odnosno jedan kotao na biomasu je od 8 megavata, a dva rezervna na tečno gorivo od 15 megavata. Ona će koristiti drvnu sečku i zajedno sa novim toplovodom i novim trafostanicama. To je sasvim novi sistem daljinskog grejanja u gradu. Ono na čemu se trenutno radi je izgradnja nove trafostanice koja će znatno podići nivo pouzdanosti i kvaliteta snabdevanja električnom energijom. Od tih drugih kapitalnih investicija koje su trenutno u radu su svakako izgradnja trafostanice u opštini Priboj je 35/110, koju nije imao do sada Priboj. Njena vrednost je 254 miliona dinara i ona će svakako povećati energetski sistem i stabilnost energetskog sistema. U punom jeku su i radovi na rekonstrukciji puta Kokin Brod – Pribojska banja. Ovaj putni pravac dugačak je 27 kilometara i očekuje se da bude završen do 31. decembra. Radi se širina puta od 6 metara, znači dve kolozne trake sa svim propisima, pa će to za Priboj svakako biti onaj autoput koji će nam na neki način doći sa druge strane na neki 30 kilometara kada bude krenuo prema Sarajevu od Požege preko Kremana. U cilju rešavanja komunalnog otpada počela je izgradnja transfer stanice Banjica. Priboj je umeđu vremenu dobio i modernu pijacu, a očekuje se i da opština Priboj na proleće dobije i jedinstven turistički objekat, školu u prirodi u mesnoj zajednici Bučje, gde se rekonstruiše nekadašnja zgrada osnovne škole u ovom selu i to će biti svojevrsno dečije odmaralište koje će imati svoje učionice, imaće i svoje oko 60 ležajeva, imaće napolju i sportske terene, teretane, zatim imaće i restorane, sve ono što će omogućiti boravak dece na rekreativnoj nastavi, ali i ne samo dece. I neće se u Priboju stati samo na ovom, ima veliki broj novih, već urađenih projekata za koje se čeka odobrenje. U pitanju su zaista također kapitalne investicije, možda i veće nego što su realizovane u ovoj godini. Jedna od njih je svakako i kompletna rekonstrukcija kanalizacione mreže i izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. To je investicija vredna preko 14 miliona evra. Sve u svemu u Priboju se, iako je bilo određenih kašnjenja zbog epidemije koronavirusa, dosta toga uradilo i izgradilo. A među planiranim kapitalnim investicijama je i rekonstrukcija Doma zdravlja i bolnice u Priboju. Čačanski institut za voćarstvo započeo prodaju novih sadnica nekoliko vrsta voća. Proizvedeno je ukupno 180.000 sadnog materijala. Od ovog broja oko 100.000 su sadnice malina, a 80.000 je drvenastih sadnica.
Sve su visoko kvaliteta i sve je proizvedeno isključivo na zasadima institutu. Cene su iste kao i prethodnih godina i kreću se od 230 dinara do 1800 dinara. Za proizvodnju sadnica bila je jako dobra godina. U prvom delu dosta kiše pogodovalo je sadnom materijalu i on je možda najbolje kvaliteta u posljednjih nekoliko godina, kaže direktor Instituta za voćarstvo u Čačku. Cena je nepromenjena. Za sadnice jabuke treba izdvojiti 230 dinara, dok orah košta 1800 dinara. Najveće interesovanje sada vlada za sadnicama šljive, upravo zbog ovako visoke otkupne cene kakva je vladala ovih godina. Prednjači šljiva, među šljivom pre svega to je čačanska rodna, broj jedan šljiva koja se traži na prodaj kod nas. Tu je zatim čačanska lepotica, Stanley i sorta Nada koja je novo stvorena i koja se prilično brzo širi u zasadima u posljednjih nekoliko godina. Nažalost, sadnice maline su gotovo unapred sve rezervisane zbog također visokih cena maline ove godine. Osim za malinom i šljivom, ove godine vlada veliko interesovanje i za lešnikom, što je, kaže Jevremović, iznenađenje, s obzirom da je potražnja za ovim sadnicama bila mala. Osim u prodajnom objektu, kod instituta sadnice se mogu naručiti i putem interneta i brzom poštom stižu na adresu za nekoliko dana. Kupci dolaze sa različitih strana i iz zemlje i iz država u regionu. Ko je voć u pitanju? Viljamovka kruška i par sadnica šljive. Dobro, a recite mi, hoćete vi to sami za svoje potrebe i sami da sadite? Ili... Da, za naše potrebe. Sadimo sami, već duže vremena uzimamo sadnice i zadovoljni smo. To su uglavnom kajsije, šljive i jabuke. Kupit ću oko 20 komada. I to ću posaditi kod Topole, znači odakle sam rodom. Inače, jeste dolazili do sada u institut? Jesam, kupovao sam ovdje i šljive i kupovao sam i drugo voće, tako da mi je poznato rad instituta od pre 20-30 godina još. Važno je da se dobro pripremi zemljište i ispoštuju sve potrebne agrotehničke mere pred sadnju, duboko oranje i površinska priprema zemljišta. Ako se ne mogu posaditi istog dana kada se kupe, najbolje ih je utrapiti ili ih staviti u podrum, ali voditi računa da koren bude navlažen, savjetuje Jevremović. Sve sadnice do jednog komada su proizvedene na našim objektima, u našim rastilima koji se nalaze u Atenici i Zablaću. Sadnice maline su proizvedene u našim matičnjacima, koji se nalazi na teritoriji opštine Ivanjica, to je lokalitet Mučanj, i drugi lokalitet je ovdje na Zdravljaku kod nas. Tako da su sve sadnice isključivo proizvedene u institutu. Prodaja sadnica će trajati do skoro kasnog proleća, nekada one i prolistaju u institutu za kupce koji su zakasnili, ali to ne utiče na kvalitet. U Kremnima su u organizaciji grada Užica uz podršku Ministarstva za brigu o selu po prvi put održani Miholjski susreti sela. Za ovaj nacionalni projekat Ministarstvo za brigu o selu opredelilo je 43 miliona dinara. Ministar Milan Krkobabić, otvarajući susrete, istakao je da je pokrenuta inicijativa da Kremna postanu prva seoska opština u Srbiji. Kremna će po prvi put biti domaćin Miholjskih susreta sela, ali se organizatori iskreno nadaju da će ovakav način očuvanja kulturne i istorijske baštine postati i tradicija. Za organizaciju Miholjskog susreta na teritoriji grada Užica i grad je pored tih 500.000 dinara koje smo dobili od ministarstva odvojio još 400.000 da bi se sve ono što smo zamislili u ovom trenutku organizovalo što bolje, jer ovo su prvi susreti koji se organizuju na ovakav način i očekujemo, odnosno raspoloženi smo, imamo ideju da postanu tradicionalni. Očuvanje našeg zajedničkog nasleđa i promocija tradicionalnih vrednosti kroz pospešivanje kulturnog, društvenog i sportskog života u selima osnovni je cilj Miholjskih susreta sela, a prvi susreti u Kremnima podeljeni su u četiri dela. Jedan deo jeste sportsko nadmetanje, imat ćemo 6 sportskih disciplina. Naravno, imat ćemo one tradicionalne sportske discipline koje se vezuju uobičajeno za seoska područja, to su nadvlačenje konopca, skoku dalj,
i bacanje kamena sa ramena. Takođe imat ćemo takmičenje u šahu, takmičenje u stonom tenisu i naravno takmičenje u malom fudbalu. Drugi deo manifestacije tiče se naših najmlađih učenika osnovnih škola, seoskih osnovnih škola, i mi smo već sproveli likovni literarni konkurs. Imali smo sjajan odziv naših mališana iz seoskih osnovnih škola, stiglo je oko 70 radova. Meštani Kremana, ili kako ga mnogi zovu selo proroka, sa oduševljenjem i zadovoljstvom su primili vest da će biti domaćini Miholjskih susreta sela. Više od deceniju ovako nekav sadržaj zabavno-rekreativnog programa nije održan. Ovo je dobra poruka i od strane države i od strane lokalne samouprave da stanovništvo u seoskim sredinama nije zaboravljeno, tako da mlađe kategorije ljudi mogu da se opredele i da računaju da mogu da ostanu u seoskim sredinama da žive, da stvaraju porodice. Ja bih ovom prilikom pozvao sve mesne zajednice, kako seoske, tako i gradske, da dođu sutra u Kremna da se družimo, neko da učestvuje u tim sportskom delu, neko da bude kao posetilac, da bi ovi susreti zaživeli u budućnosti. Organizatori očekuju da će na prvim Miholjskim susretima sela biti oko 250 učesnika. Kako prijavljivanje traje do samog početka manifestacije, verovatno će ovaj broj biti i veći. Svečano otvaranje zakazano je u subotu od 10 časova u dvorištu osnovne škole Bogosav Janković. Da đaci nauče nešto novo i to kroz igru, a da nije nastavno gradivo, odlučile su profesorke razredne nastave osnovne škole u Prislonici. U goste su pozvali animatorku iz udruženja Animacija dece Veseli Čuperci i žurka je mogla da počne. Pričali su o raznim temama, najviše o jeseni i njenim prelepim bojama. Deca su bila oduševljene i kažu da nestrpljivo čekaju novi susret sa veselom princezom. Pre druženja sa animatorkom iz Veselog Čuperka usledilo je zagrevanje uz dečiju pesmicu. Uživali su mali đaci na prijatnom oktobarskom suncu. Plesali su u ritmu, nasmejani, za igru uvek spremni. A onda, sa animatorkom, jesenje teme, igra i smeh. Meni se sviđa sve to što se družimo i sve. Volio bi da je svaki dan ovako. Šta ti se najviše dopada? Limbo i ovo što sad radimo. A jel se vi često ovako družite? Da. Uživamo, svi, mi. Šta ti se najviše dopada? Poješ. Kako poješ mnogo, ovo je po... Ovo je danguce. E, super. A inače, jesi imao prilike ovako da se družiš, da se zabavljate? Ne. Možda je nekada, ali ja ne znam, zaboravio sam. Najviše mi se dopada igra i druženje i nadam se da ćemo imati više ovakvih prilika da se družimo. Marina iz Veselog Čuperka kaže da je deci prikazala igru na malo drugačiji način. Na temu jeseni su razgovarali i pravili neke male rekvizite. Odmah su se svi isprijateljili sa veselom gošćom i za tili čas prošlo je 2 sata druženja. Prvi put ih vidim, evo legla sam, što kaže ja njima, oni meni, onako žargonski rečeno, prihvate prosto, to deca osete, tu nema laži, nema prevare. I male seoske škole, poput ove u Prislonici, imaju svoj život, rekla je učiteljica Nevena Kujundžić, uglavnom zadužena za kreiranje prijatnog ambijenta u školi na zadovoljstvo malih đaka. Kaže da je cilj današnjeg druženja upravo približavanje mališanima novih izraza i malo drugačijih načina komunikacije. Trudimo se da olakšamo i obogatimo vaspitno-obrazovni rad i razvoj deci. Razmišljajući o novim izvorima znanja, želeli smo da pronađemo nove sadržaje koje su nedovoljno zastupljeni u praksi i samim tim pristup će biti sa strane i deci će se približiti elementi scenskog nastupa, pokreta, žive reči i sl. Ovo je samo jedan od načina kojim čitav kolektiv želi da deci škola bude zanimljivija, a istovremeno izvor važnih saznanja. U narednom periodu u planu su brojne aktivnosti primerene mlađim razredima. U Gradskoj galeriji Užicu otvorena je izložba radioaparata iz kolekcije Dragana Jovičića pod nazivom Kuće malih ljudi. Izložbu čine 42 radioaparata, od kojih je 35 domaće proizvodnje. Izložbu će zainteresovani moći da pogledaju u narednih 15 dana.
Radioaparati koji proizvode topao nostalgičan zvuk možete pogledati u Gradskoj galeriji u Užicu, gde je od 42 izložena aparata samo 7 strane proizvodnje. A zahvaljujući velikom zaljubljeniku, svi lampaši su i dan danas u funkciji. Najstariji u čitave kolekcije je Orion 222, reč je o radioaparatu mađarske proizvodnje, inače napravljen daleke 1935. godine, a od naših domaćih je čuveni Kosmaj. Znači, niste kolekcionar ako nemate Kosmaje. Dragan Jovičić je 32 godine radio u Užičkom narodnom muzeju, a za njegovu ljubav prema radioaparatima kriva su dva čoveka, nastavnik opštetehničkog obrazovanja u 8. razredu i komšija Radoje. Drugi čovek koji me zadužio da ovo uradim, to je moj jedan komšija kod koga sam svake nedelje slušao utakmicu na radiju Melodija i naravno ni jednog trenutka nisam sedeo, uvijek sam stajao. I želja mi je bila da saznam šta je u tim aparatima. I kad sam ga pitao, pošto on jedan od malo pismenijih bio, kaže unutra se nalaze mali ljudi. Pa reko koliki, deda Radoje, kaže to su ljudi veličine pčele. Otvarajući izložbu, Dragan Cicvarić, kustos u muzeju Staro selo u Sirogojnu, istakao je i koliko su radioaparati značajni u tradicionalnoj kulturi. Pojava i ulazak elektronskih medija u seoske domove uticala je i na oblikovanje i na uređenje prostora, vreme i način obedovanja i same prirode i načina nekih prijateljskih vođenja razgovora. Radioaparati postaju ikone moderne porodice oko koje se ona okuplja. U Užičkom kraju popularnost radija počinje da raste osnivanjem prve Užičke radiostanice, tadašnji Radio Titovo Užice. Prvi spikeri bili su Gordana Stamatović i Dušan Stanić. Radio Užice je krenulo sa radom 28. decembra 1971. godine. Oglasilo je se ovde Radio Titovo Užice na srednjem talasu 571,2 metra i ultrakratkom 106 MHz. To je prvim danima bilo kao eksperimentalni program. Kasnije je naravno to proširivano, ali taj prvi utisak kada se upali crvena lampica ispred tebe, daju ti znak iz tehnike da krene, bilo je stvarno uzbudljivo. Prvu izložbu Jovičić je imao 2015. godine u Narodnom muzeju, a ova sada je 11. po redu. O Draganu Jovičiću i njegovim radioaparatima 2016. godine učesnici Međunarodnog studentskog filmskog kampa Interakcija snimili su kratkometražni film Zvuk lampaša, koji je potom dobio i nagradu u svojoj kategoriji na festivalu u Sarajevu. Poštovani gledaoci, bilo ovo još jedno izdanje emisije Dvogled Zapadne Srbije. Pratite nas i putem sajta tvlab.rs i portala infopres.rs. Hvala na pažnji i doviđenja.